Kišoviti maj i nedovoljno sunca u ovom periodu godine ostavit će posljedice na pojedine kulture, a najviše na pšenicu i kukuruz. Nakon dužeg perioda sa kišom, stručnjaci kažu da poljoprivrednici mogu očekivati pojavu korova, insekata i drugih štetočina na zasejanim parcelama. Trenutno se nalazimo pored jedne parcele gdje je u potpunosti već isklasala pšenica. Naravno, to su rane sorte, nije to takva situacija kod svih sorata, ali u zavisnosti od vremenskih uslova u nekom narednom periodu može se očekivati i sve kasnije sorte da će doći do potpunog klasanja i sami znamo, s obzirom na to da ove vremenske prilike niske temperature, velika vlažnost vazduha povoljno utiče na razvoj bolesti kod klasa pšenice i pravi je moment kada se ukažu, znači uslovi da može da se uđe u parcelu, da se odradi i tretmani zaštite od bolesti klasa, pre svega se misli na fuzariju. Ovakve vremenske prilike utiču i na rast i razvoj kukuruza. Naravno, posejane površine i one koje su u ranoj setvi bile one početkom aprila, pa i one kasnije setve, znači došlo je do nicanja. Naravno, sad šta je najveći problem? Problem je ovaj zaštita izniklih useva. Imamo sada, naravno i tu je usporen razvoj, imamo useve kukuruza u fazama od 3 lista, pa i ispod 2 lista, pa čak preko 6 lista, zavisnosti od vremena setve. Naravno, treba voditi računa da se odrade zaštite sa herbicidima na vreme. Naravno, treba pratiti situaciju i naravno treba voditi računa o rokovima herbicida koji se mogu primjenjivati u određenom usevu. Za nastavak vegetacije i dobar prinos ne postoje idealni uslovi. Tako je i ovog maja. Evo, s jedne strane imamo sada dosta veliku vlažnost koja pogoduje kukuruz, ali temperature nisu dovoljne temperature, a neki idealni uslovi bi bili da posle nicanja kukuruza da malo oni pati u jednom momentu nema dovoljno količine na raspolaganju vlage da bi mogao koren da se razvija u potrazi za vlagom da ide u dublje slojeve. Međutim, ove godine mi takvu situaciju nemamo. Nadam se da nećemo patiti od suša toku vegetacije, ali ne postoje ti idealni uslovi, postoje te temperature koje treba naravno za vegetativni razvoj, to treba da budu negdje tu oko 18 stepeni. Slične vremenske prilike meteorolozi najavljuju do kraja maja i u prvoj polovini juna, a stručnjaci se nadaju da će u periodu klasanja i cvetanja pšenice biti više sunca.